miksati tu obranu, zašto smo slijepo držali tu formaciju u obrani, je li se tu možda nešto moglo mijenjati ili bi išta dobili da smo mijenjali? Pa gledajte, za nešto uvježba treba vam dovoljno vremena, za neke stvari. I jednostavno u 6-7 dana kada imate ekipu na okupu, pripremate se za neko prvenstvo, sigurno da ne možete neke stvari ni uštimati do kraja. Na tome, vođeni smo bili onim s čim naši igrači igraju u svojim klubovima, a to je većinom su igrali 6-0 obranu i ja moram reći da smo mi to jako, jako dobro odigrali. I za uvježbat neku 3-2-1 obranu ili 5-1, mislim da vam treba dosta vremena za tako neke stvari, jer ipak igrači, kažem, dolaze iz jednog sustava i vi sada morate sve to preslagati, da tako kažem, a nema se dovoljno vremena. Znao sam 5-1 obrana da Poljaci ne mogu i ne znaju napasti na tu obranu, međutim, mora reći i biti realan da i u toj našoj 5-1 obrani bilo dosta grešaka, ali bez obzira na sve, mi smo s tom 5-1 obranom iznenadili protivnika i došli do polufinala. Prema tome, i u datom trenutku i protiv Danske mi smo pokušali odigrati, međutim, znamo dobro kakvi su Danci napadači, da to znaju da to znaju razbijati. Prema tome, mi smo se opredelili za 6-0 obranu s kojom smo do sada postigli rezultate, a isto tako, vjerujte mi, za odigrati jednu 3-2-1 obranu i 5-1 obranu, sigurno da treba i vremena, a isto tako trebate biti fizički top spremni, jer jednostavno ta obrana 5-1 dosta iscrpljuje igrače. Znači, procjena je bila stručno stožera da u datom trenutku ta obrana je optimum zbog klubskog načina igranja i nemanje vremena za pripreme. I na kraju krajeva to je naša najbolja obrana.